Pa isto je sad jedno pitanje vezano za taj DNK projekat, pa eto, šta možemo reći, koji su starosedeoci Balkana, pošto sad ne znam, eto u Srbiji, gde deca uče da su ljudi nastali od majmuna, pa onda da su, ne znam, Srbi došli u 7. veku, pa sad nadam se, eto, da je taj obrazovni sistem u tim nekim islamskim zemljama da je malo drugačiji, ali opet čini mi se da je u Turskoj, da isto oni uče taj evolucionizam, da... U Turskoj, kako je ovaj posljednji režim na vlasti, po prvi put se dakle tretira i kreacionizam u školskom sistemu. A dok su bili dakle na vlasti oni prije, isključivo se proučavao evolucionizam. Što se tiče pitanja ko su starosedioci na Balkanu, prvo, šta znači biti starosedilac na Balkanu? On uvijek ima nekad neko u nekom trenutku došao i nebitno je li to prije 14 vijekova ili prije 24 vijeka. Vrlo često se sa tim i manipuliše. Kao što znate, ja vodim bošnjački DNK projekat i stvarno smo tu materiju proučavali čisto sa naučnog aspekta, lišeno nacionalnog i bilo kakve druge vrste motivacije da mi te neke rezultate iskoristimo da bi bilo šta dokazali u šta trenutno vjerujemo. Dakle, normalno u nauci da ćete vi konstantno da otkrijete neke nove stvari i da povrgnete one prije. Namjerno ovo spominjem iz razloga što je na Balkanu u posljednjih, ne na Balkanu, više na zapadnom Balkanu, ne znam sad kakva je situacija tamo u drugim dijelovima Balkana, u posljednjih 10 godina aktuelno to pitanje autohtonizma, ko je na Balkanu autohton, ko je prvi. Da, to je uvijek kod nas, znači, bilo bitno ko je prvi. Znači, to je... Da, onaj što je prvi, on ima sva prava, onaj što je posljednji, njega treba da lišimo svih prava. Da. On je niko i ništa. Dakle, s tog aspekta, ako neko proučava genetsku genealogiju na nepristrasan način, shvatit će koliko smo mi izmiješani i koliko je suludo uopšte te rezultate koristiti za bilo kakve ideološke svrhe. Dakle, mi imamo niz migracija u prošlosti. Najmanje 4 velike migracije su se dogodile u prošlosti iz određenih pravaca na Balkan. I posljednje dvije su najznačajnije, posljednje dvije velike migracije, a to je migracija u 7. vijeku s prostora Zakrpatja i u 7. vijeku nove ere i prije nje je bila migracija u 10. vijeku prije nove ere. Dakle, za ovu prvu u 7. vijeku se vezuje Slaveni i narod iz istočne Evrope, a za ovu, dakle, 10 vijekova prije nove ere se vezuje dolazak Ilira, Tračana, Grka i sličnih na Balkan. Ali sva ta priča nema nikakve veze sa srpstvom, bošnjaštvom i dakle, nacional-političkim ideologijama. Mi smo baš na našem projektu izračunali svo stanovništvo Balkana, 45 miliona stanovnika Balkana, ne računajući Tursku, da vidimo koliko procenata je od ove jedne migracije, a koliko procenata je od ove druge migracije. I rezultat je bio šokantan, dakle 50% stanovništva na Balkanu vodi porijeklo sa prostora Zakarpatja i vodi porijeklo od tih starih naroda Ilira, Tračana i Grka. Dakle, i sad sve to nema nikakve veze, ti narodi i današnje stanovništvo apsolutno nema genetske veze ni sa Lepenskim virom koji je bio, ne znam, u 7000 godina prije nove ere prema ovim proračunima naučnim i sa vučedolskom kulturom koja je bila 3000 godina prije nove ere. Šta je fascinantno ako vidite kroz DNK, jer danas je poznata genetika i stanovništva Lepenskog vira i
kulture. To rijetko ko zna od ovih koji danas jako puno pričaju na ovu temu, ali ne koriste nikakve naučne izvore. Vučedolska kultura je narod koji je stvorio vučedolsku kulturu, je uništio narod koji je živio u Lepenskom viru. A onda narod koji je došao u 1000 godina prije nove ere, od kojih su nastali i Iliri, i Tračani, i Grci, je uništio narod koji je živio u vučedolskoj kulturi. Tako da bilo kakva vezivanje bilo kojeg naroda na Balkanu za te neke najstarije narode je, dakle, neozbiljno iz razloga što poznata je genetika, poznat je takav DNK kod ostataka iz tih starih kultura i apsolutno niko danas na Balkanu u nikakvom procentu, možda nešto 0,001, možda, ne znam, ima neki potomak, ali to je vrlo zanemarljivo. Ja razumijem na neki način taj entuzijazam, jer u početku kad je ova nauka tek počela da se širi, ona se vrlo površno tumačila, znate, uzimali su samo te haplogrupe osnovne i na osnovu njih donosili zaključke. To je vrlo, dakle, površno i naučno je bilo na slabim nogama. Tom autohtonizmu je doprinijela jedna laboratorija iz Švicarske koja je na svom forumu plasirala te neke rezultate koji narod ima, ne znam koliko procenata od starih naroda. I dan danas ti ljudi se pozivaju na te rezultate, iako su oni to, dakle, davno uklonili sa svog sajta. I šta je sad još jedna važna stvar koju bi istakao, i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati, i Crnogorci, pa i Albanci, vjerujte, svi mi istovremeno imamo u sebi i ilirske i slavenske genetike. Jer smo mi mješavina, to je dug period, 1300 i 400 godina, i neko u većem procentu, neko u manjem, ali mi smo generalno svi pomiješani na Balkanu i degutantno je sada, ako neko upire prst protiv slavenstva, nek zna da 3 druga prsta su uperena u njega ovako, jer i on ima te genetike. I obrnuto, ako neko protiv ilirstva, istovremeno je uperio prsti u sebe, jer u sebi ima ilirske genetike. Da.